U Republici Srpskoj u toku noći sa srede na četvrtak na jugu obilnije padavine, u ostalim predjelima mjestimična kiša. Sutra tokom dana kiša u većini krajeva. Poslije podne i uveče vrijeme bez promjene. Oko podneva i poslije podne na jugu, jugoistoku i istoku jak olujni udar. Danas se temperatura kretala od 15 do 22 stepena, a sutra nas očekuje od 9 do 18. I u petak oblačno sa kišom u većini krajeva, obilnijom na jugu i jugozapadu, uz pljuskove i grmljavinu. Tokom dana će biti i perioda suvog vremena na sjeveru, istoku i istoku, zatim ponovo kiša sve do večeri, kada će u većini mjesta biti suvo osim na sjeveru. Dnevna temperatura od 5 do 15 stepeni. U subotu u noći oblačno i suvo, pred jutro novo na oblačenje sa padavinama. U višim predjelima će padati susnježica i snijeg, tokom dana oblačno sa mjestimičnom kišom. Uveče postepeno jenjavanje padavina, ali i pad temperature. Dnevna temperatura od 3 do 13 stepeni. I u nedjelju oblačno sa kišom, susnježicom i snijegom. Temperatura od -1 do 8 stepeni.